Ah, such one actually. Yeah, big one. Ah, you big one. Oh, this one dobili signal, Mr. Pero, i sad ćemo vidjeti šta je. Dida mora da kopa. E, dođe, big good. Javit ćemo ti poslije šta je bilo u ovu rupu. Evo, tu smo u forest. Na naš secret spot. Nemoj nikome kazat. Ah, tu bi grok. Pero voli ovo da kopa, Pero. Pero? Pero. Ma kapu skinuti hot je. E. Alright, vidjet ćemo šta je bilo. Ih, to treba kopati. Yeah. Okay, bye.